Poštovani gledaoci, pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. Srbija je ostala privržena Rusiji, to je stav naroda, a mi političari postojimo zbog naroda, a ne obratno, poručio je predsjednik Tomislav Nikolić na sastanku sa ruskim ambasadorom Aleksandrom Čepurinom. Nikolić je na sastanku izrazio zadovoljstvo što su Srbija i Rusija očuvale izvanredne odnose uprkos iskušenjima, navodi se u saopštenju Kancelarije za medije predsjednika Republike. Saradnja dve zemlje mora znatno da se unapredi u oblasti ekonomije, istakao je predsjednik i dodao da bi Rusija htjela da investira u proizvodnju u Srbiji i zajednički proizvod plasira na svom tržištu. Normalizacija odnosa sa Prištinom, poštovanje i primjena do sada postignutih briselskih sporazuma osnovi su pregovaračke pozicije Evropske unije o poglavlju 35. O Kosovu u pristupnim pregovorima sa Srbijom, a proces evropske integracije Srbije povezuje sa daljim napretkom u tom procesu. U skladu sa pregovaračkim okvirom, Evropska komisija i visoka predstavnica Evropske unije će pažljivo pratiti ispunjavanje ovog prvog seta privremenih benchmarka i bar dva puta godišnje izveštavati ministarski savjet Evropske unije o tom napretku. Jutros u 7 sati počeo je štrajk u Republičkom geodetskom zavodu pa i u katastru u Staroj Pazovi. Među razlozima za štrajk je najavljeno smanjenje broja stalno zaposlenih za 123, ukidanje 450 nepopunjenih radnih mesta i raskid ugovora sa više od 700 lica koja su angažovana po osnovu ugovora o delu. Sindikati ukazuju da se zakonom o ozakonjenju više puta povećava obim posla zbog legalizacije 1.500.000 objekata, a postavlja se i rok za uspostavljanje elektronskog građevinske dozvole, uz napomenu da se drastično smanjuje i budžet zavoda za narednu godinu bez obzira što će povećani obim poslova iziskivati značajne dodatne troškove kancelarijskog materijala i tehničke opreme. Ovim odlukama direktno se ukida više od 50 službi za katastar i to u najmanjim i najnerazvijenijim opštinama, a štrajkački odbor najavljuje da će štrajk trajati do ispunjenja zahteva. Danas su počeli radovi na izmeštanju ograde predškolske ustanove Poletarac u sklopu uređenja ulice Hurbanove u Staroj Pazovi. Radovi su povereni građevinskoj firmi Mišića, vrednost radova je 269.000 dinara. Po planu projekta ograda će biti pomerena oko 5 metara unutar dvorišta vrtića kako bi se stekli uslovi za širenje ulice u kojoj su svakog dana velike gužve zbog zgrade Doma zdravlja i predškolske ustanove Poletarac. Izmeštanje ograde bi trebalo da bude završeno za oko 10 dana, izjavio je za Radio televiziju Stara Pazova Svetislav Subotić, predsjednik izvršnog odbora Saveta mesne zajednice Stara Pazova. Boris Tadić, predsjednik Socijaldemokratske stranke, obratio se prisutnima na jučerašnjoj konferenciji za novinare u Kancelariji Socijaldemokratske stranke u Staroj Pazovi i naglasio da je stranka u procesu izgradnje stranačke infrastrukture i da njegova poseta Staroj Pazovi nije kampanja, već redovna aktivnost koja podrazumeva obilazak članstva. Paralelno sa tim organizuju i tribine sa koalicionim partnerima gde objašnjavaju građanima kakva je ekonomska stvarnost Srbije. Dodao je da su generacije političara činile napore da se dođe u situaciju u kakvoj je Srbija sada kada se čini da je proces evrointegracija nepovratan. Nakon konferencije u sali Bele zgrade održan je sastanak predstavnika svih opštinskih odbora Socijaldemokratske stranke Sremskog okruga. Regionalna razvojna agencija Srem u saradnji sa Kancelarijom za mlade organizuje 16., 17. i 18. decembra sa početkom od 10 časova besplatnu obuku za početnike u biznisu. Obuke za početnike u biznisu sastoje se iz 6 modula: osobina i motivi preduzetnika, analiza i vrednovanje biznis ideje, pravni osnov poslovanja, porezi i doprinosi, izvori finansiranja i izradu biznis plana. Izvode se po metodologiji Nacionalne agencije, a po završenoj obuci polaznici dobijaju certifikat koji je priznat od strane Nacionalne službe za zapošljavanje, tako da polaznici mogu da apliciraju za subvencije ili za start-up kredit. Zainteresovani učesnici se mogu prijaviti u prostorijama Kancelarije za mlade. Odbojkašice Jedinstva će sutra u Staroj Pazovi igrati revanš utakmicu trećeg kola Kupa izazivača protiv ekipe Saint-Cloud iz Pariza. Prvi meč u Parizu dobila je ekipa iz Francuske sa 3-1, pa je Jedinstvu potrebna pobjeda o 3-0 ili 3-1 u setovima da bi se izborila za zlatni set. Utakmica u Staroj Pazovi će se igrati u Hali Park i počeće u 19 časova. Vreme će sutra biti tmurno, hladno i maglovito tokom jutra i sa slabim mrazom. Duvaće slab vetar promenljivog pravca, minimalna temperatura 2, najviša dnevna 6 stepeni Celzijusa.
Bilo je ovo sve u današnjem izdanju Vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.